Također, ne smijemo prava roditelja zaboraviti. Prava roditelja su mnogo velika. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah vam naređuje da samo njega obožavate i da roditeljima dobročinstvo činite. Pazite, odmah nakon obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala dolazi naredba da se čini dobročinstvo roditeljima. Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zadovoljstvo uzvišenog Allaha je kod zadovoljstva roditelja, a srdžba Allahova je kod srdžbe roditelja. Što znači, ako su roditelji zadovoljni, onda će i Allah biti zadovoljan tobom. Ako roditelji nisu zadovoljni, neće biti ni uzvišeni Allah zadovoljan tobom. Osim ako su roditelji zulumčari koji ne gledaju pravednost ili kod njih ne postoji pravednosti ili te odvraćaju od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, ne daju ti da klanjaš, tu ne smije čovjek da im bude pokoran. Tu roditelji nemaju pravo. Pazite, to je Allahovo pravo i tu roditelji nemaju pravo. Zato kažu islamski učenjaci, koja su prava roditelja? Jeste da ih čovjek uvažava, da čovjek sluša i bude poslušan, da ih gleda kad ostaraju oboje ili jedno od njih dvoje, da ne čini stvari koje će iritirati ili sikirati svoje roditelje i koje će izazivati srdžbu ili čak bol kod njih. Pa svima stvari čovjek pravi problem samome sebi, a zapravo to se vraća na roditelje. Roditelji boluju od toga. Zato je bilo islamskih učenjaka koji su govorili, čak ni bolest koju imam nisam pričao svojim roditeljima, da ih ne bi sa tim povrijedio. Jer roditelj ne može da ti pomogne, ni on ni ljekar, niti može da liječi. A onda ti mu pričaš o svojim problemima, pa se on samo nervira i na takav način, kaže, dovodiš roditelje u tešku situaciju, pa su čak i svoje bolesti prikrivali od roditelja koliko su bili pokorni i poslušni svojim roditeljima. Također od prava koja ne smiju da se zaborave jeste i pravo muža. Da žena vodi računa kad je njen muž u pitanju, da se zna njegovo mjesto i kod nje i kod njene djece i da se ne pogazi to njegovo mjesto, odnosno njegovo dobro koje učini. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: najviše sam vidio da su žene stanovnici džehennema. Pa ga pitaše zbog čega, Allahov poslaniče, kaže Allahov poslanik: zato što poriču dobro koje im muževi njihovi učine. Za sekundu kao da nikad ništa nisi uradio, kao da nikad ništa nije bilo, kao da nikad ništa nisi i tako dalje, a ne smije to, čovjek mora da prizna svakome svoje pravo. S druge strane isto, čovjek mora da prizna i pravo svoje žene, pa da ne bude samo joj gleda mahane i samo napada za one mahane, a zaboravlja da ona ima ovamo mnogo dobrih stvari. Da ona odgaja djecu, da ona brine o djeci, da brine o kući, da ona, što kažu, brine o hrani, da ona odgaja djecu kako treba, o njemu brine na najljepši način. Sve to mora čovjek da povede računa. Ahmed ibn Hanbel je govorio: moja žena je preselila, a nije sam nikad u životu ni jednu lošu stvar zapazio kod nje. Znači, preko 30 godina spominje da je živio sa ženom, nikad nije imao ni jedan problem, niti je zapazio neku lošu stvar kod nje. Zbog čega? Na prvom mjestu nije njegova žena bila savršena, nego nije se bavio tim sitnicama koje se nađu kod žene, jer je znao da je to žena, a žena je žena i onda nemoj da ti je čudno što je tako. Imaju neke stvari, ne možeš da popraviš, ne možeš da dođeš do savršenstva nikad. Također je bilo sam učenjaka koji su govorili: samo sam jednom zamerio ženi, odnosno napravio sam problem sa ženom i ispalo je da sam ja kriv. Ispalo je da sam ja kriv, bolje da nisam ni to jednom ništa učinio. Hoću da vam kažem, u oba slučaja i žena treba da vodi računa o pravima muža i muž treba da vodi računa o pravima i dobrim stvarima koje ima njegova žena.